Ovako, mi smo proglasom Srpske radikalne stranke izvršnog odbora, pošto delimo veliku brigu za zdravlje našeg predsjednika, Srpska radikalna stranka u subotu 18.11.2014. godine organizuje skup podrške Vojislavu Šešelju ispred zgrade Haškog tribunala. Izvršni odbor organizujući autobuski prevoz iz Srbije na skupu Hagu, polazak autobusa u petak ujutru 7.11. Put do Haga traje oko 22 sata i miting će se održati 8.11. u 2014. godine u 12 sati ispred Haškog kazamata. Istog dana uveć će se kreće nazad za Beograd. Cena povratne karte je 50 evra po osobi. Zainteresovani članovi treba da se jave predsjednicima opštinskih i okružnih odbora i oni da se jave izvršnom odboru. Broj putnika po opštinskim odborima najkasnije do utorka, 28.10. do 13 sati, znači prijavljivanje će biti do tada. Znači, delit će veliku brigu za zdravlje našeg predsjednika, organizuje se taj skup podrške, svi koji su zainteresovani, evo ovim proglasom Srpske radikalne stranke, neka se jave i da se organizujemo u što većem broju, da damo podršku našem predsjedniku za što brži bezuslovni izlazak iz Haškog kazamata.